pravosnažna presuda najvećem ratnom zločincu na tlu Europe poslije Hitlerov nacističkog režima predstavlja djelimičnu satisfakciju žrtvama tog fašizma. Svakako da je ključno pitanje šta će biti sa projektom koji je stvarao Radovan Karadžić, Ratko Mladić i drugi ratni zločinci, obzirom da je taj projekat fašizma postao uzor fašistima i širom svijeta, imajući u vidu i najnoviji teroristički napad na Novom Zelandu. Radovan Karadžić predstavlja primjer osobe koja je sistematski čitavim svojim bićem, filozofijom i politikom pokušavala uništiti jedan narod, jednu kulturu, pripadnike jedne vjere na jednom prostoru u srcu Europe, i on je to javno objelodanjivao kroz svoje govore, a i kroz praktično djelovanje kao civilni predsjednik takozvane genocidne tvorevine Republike Srpske. Radovan Karadžić i njegova presuda ostaće historijska činjenica i ono što će ostati u čitankama, udžbenicima historije za buduća vremena. To neće biti govori ni Vučića, ni Dodika, ni drugih današnjih sljedbenika ovog fašiste. Ono što će biti historijski zapisano, historijski relevantno i što je definisano presudom suda Ujedinjenih nacija, jeste ova presuda i utoliko je veći njen značaj. Naravno, u Ninbergu, kad se sudilo fašistima nacističke Njemačke, postojala smrtna kazna. Sada je najviša kazna doživotni zatvor i ona odgovara najtežim oblicima zločina, genocida koji može napraviti jedan čovjek u srcu Europe, a to je očito Radovan Karadžić.